A svi učenici 3. i 1. odjeljenja javne ustanove osnovne škole Hajro Šahmanović iz Plava učestvovali su na 15. Međunarodnom festivalu dječijeg i nastavničkog stvaralaštva Kreativna čarolija u Banja Vrujci, opština Mionica, u maju mjesecu u kategoriji kratkog filma, gdje je u konkurenciji bilo preko 30 filmova i tamo su osvojili 3. mjesto. Oni su jutros ovdje sa nama, mislim neki od učenika, ali i nastavnica je sa nama, Sajma Feratović. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošli. A od učenika tu su Dajan Bašić, Ajna Tošić. Dobro jutro. Dobro jutro. Spavali vam se s obzirom da ste iz Plava došli jutro? Pa, naspavali smo se u auto. Naspavali ste se, je li nastavnica vozila? Nije, dobro, nema veze. Svaka čast na nagradi. Da čujemo, gospođo Šahmanović, šta ste vi to tamo osvojili? Pa mi smo se prijavili na takmičenju za kratki film, kao što ste rekli, i osvojili smo 3. mjesto. Konkurencija je bila dosta velika. Mi smo zadovoljni. S obzirom da smo došli iz tako male sredine, trudili smo se da uključimo sve ono što mi imamo u Plavu da ponudimo, a vezano je za ovaj školski uzrast. Da posjetimo muzej, da malo odemo do Plavskog jezera, snimamo nešto u školi, a da čitav taj tekst koji smo radili za film povežemo sa nekim gradivom koji oni trenutno rade, uče na redovnim časovima. Odlično, odlično. Mi ćemo vidjeti dio tog videa koji ste nam poslali. Ovaj festival predviđa takmičenje u 5 kategorija za učenike i jednu kategoriju za nastavnike, je li tako? Jeste. I kako je sve to tamo? Ko je bio da primi nagradu? Ajna, je li? Ajna je bila i ja sam bila i još 2 učenice. Aha, i kako je bilo tamo? Pa mogu... Gdje je to tačno? U Banja Vrujci, kod Mionice, jedno malo mjesto, u stvari selo. I jako fino organizovano. Bili su velike grupe iz čitave Srbije, pošto je 5 kategorija za nastavnike, za učenike. I organizovano se išlo, njihove škole su organizovano išle sa autobusima, bio organizovan karneval, sama dodjela je bila stvarno perfektno organizovana. E sad, šta je bila poruka vašeg filma? Naša poruka filma jeste da zajedno možemo sve. Da se družimo, da počinjemo da razvijamo prijateljstvo, jer čarolija prijateljstva može da briše sve granice. Jeste li ih obrisali? Da. Da, bravo. E sad, dok ste sve to radili, dok ste snimali, to je bilo, je li tako, telefonom, kako? Ne, mi smo snimali sa kamerom amaterskom, sa još jednim kolegom, Adis Pejčinović, koji danas nije sa nama. On je radio, u stvari snimao je i radio je montaž, dok je nastavnik muzičke kulture vršio odabir muzičke podloge za ovaj film. Jer je jedno od uslova bio da, recimo, postoji muzička podloga, da se tek specijalno radi, tako da smo se mi u okviru mogućnosti naše škole organizovali da sve to nekako propratimo u ta mala 4 minuta. Koliko je učenika u ovom odjeljenju? U ovom odjeljenju je 30 učenika i svako od njih ima makar jednu malu rečenicu sa kojom se pojavljuje u filmu. E pa, zato vas i pitam. Ovo ste gdje? Ovo je u Centru za kulturu u Plavu. Imali smo premijere. Tamo je bio prikazan, jel da? Da, prvi put je bio tamo prikazana. I imali smo zajedno sa tom premijerom i izložbu dječjih radova, gdje je ispred, odnosno u holu, svaki učenik imao izložen po jedan svoj rad. A ovo je u medresi, u saradnji sa direktorom medrese, Fuadom Čekića, i dolje smo prikazali film, odnosno ovdje, i bili smo izuzetno primljeni, pozitivne reakcije. A ovo je sa organizatorkom festivala. A jeste očekivali da ćete da dobijete neku nagradu? Pa nije da nismo očekivali, a znali smo da se krećemo dobrim putem, ali bili smo iznenađeni. Još pogotovo kad smo čuli koliko u stvari filmova učestvovalo. Da, kakve su bile reakcije kad je film prikazan tamo? Pa bilo je jako zanimljivo. Bilo je dosta ljudi iz Srbije, Makedonije, svi oni različito reaguju iz Bosne, Hrvatske, čak je bilo i iz inostranstva nekih ljudi, tako da lijepo je gledati reakciju drugih ljudi kad komentarišu vaš rad. E sad da čujemo i ove mlade ljude, šta oni mogu da nam kažu o filmu? Kako je tvoje iskustvo, Ajna? Pa, meni se svidjelo kad... Meni se
meni su se svidjeli njihovi programi koji su nam spremili za nas. Jesi upoznala neke drugare? Sadružila sa nekim? Družila sam se. Jel da? Jeste ostali u kontaktu? Pa. Dobro, mali smo još. Malo. Kako je tebi bilo družiti se dok ste stvarali ovaj film, dok ste snimali? Pa, bilo je zanimljivo. Bravo. Šta kažeš ti? Pa, meni je snimanje bilo jako zanimljivo, jer pored snimanja smo se malo i družili, zezali smo se i film nam je jako dobar. Hoćete da snimate još nešto? Pa, ja nisam siguran. Možda bude... Biće, tek treći razred, zamislite što ćete vi da snimite do 9. Hoćete da nam dođete ponovo u goste? Hvala vam mnogo i veliki pozdrav za Plav i za vašu školu, pa vas očekujemo sa nekim novim nagradama. Hvala vam što ste nam ustupili prostor. Naravno, tu smo. Veliki pozdrav za Plav.